odzivu. Dakle, sastanak je završen. Resorni kantonalni ministar nadležan za ovu... Predstavnici sve četiri kompanije koje se tiču snabdjevanja Federacije gasom, odnosno kantona Sarajevo gasom, će nastaviti zajedničke aktivnosti i sastanke kako bi se mogli usaglašavati naručene i povučene količine iz sistema da ne bi došli u situaciju, pošto se u medijima pojavilo da će Sarajevo ostati bez plina, dakle neće ostati bez plina ukoliko se ova koordinacija između kantonalnih i federalnih kompanija nastavi u najboljoj namjeri da imamo dovoljnu količinu plina, odnosno onoliko koliko smo naručili. Ne smije nam se desiti da naručimo milion, a povučemo milion i pol. Također nije dobro da se desi da naručeno milion, a povučemo 500, to nažalost narušava sistem i narušava sigurnost snabdjevanja prije svega. Druga stvar, razgovarali smo i o mogućnosti da ne bi došlo do nepovjerenja, da ne bi došlo do nerazumijevanja jednih i drugih, razgovarali smo i o mogućnosti da kanton Sarajevo preuzme snabdjevanje plina za kanton Sarajevo. Vlada Federacije je ponudila opciju da kanton Sarajevo, ako određene preduslove ispuni, dakle da može u nekom narednom periodu preuzeti kompletno snabdjevanje kantona Sarajevo direktno, dakle bez Vlade Federacije, i onda će se naravno i uvjeriti šta to znači ta tržišna cijena, kolike su te oscilacije na dnevnoj, mjesečnoj, kvartalnoj bazi, i time bi eliminisali određene šumove koje nailazimo u nekom određenom periodu vezano za cijene. Razgovarali smo također i o finalnoj cijeni i povećanju cijene od strane Vlade Federacije. Dakle, od 1. januara 2021. do 1. januara 2022. cijena od Gazproma prema jedinom snabdjevaču Federacije povećala se za ukupno 86%. Dobro znate da Vlada Federacije je puno manje povećala, po znacima navoda, prema Sarajevo gasu i ostalim kompanijama koji su u toj tercijalnoj liniji snabdjevanja. U 2021. godini, kao što smo i obećali, neće doći do povećanja i nije, dakle, zajedničkim aktivnostima Vlade Federacije i Vlade kantona Sarajevo. Pokazali smo i resornom ministru i svim kolegama gdje bi mogle biti mogućnosti za uštede i naravno ostaje ona opcija opet da kanton nastavi jedan vid subvencioniranja u 2022. godini. Ono što mi je žao jeste da ne možemo ići, jel, kad se tiče subvencije od strane Vlade Federacije, jer ovo je zaista neki donji prag kad se tiče cijene koje je Energoinvest i resorno ministarstvo i Vlada Federacije, dakle, odredila. I, dakle, mi kao Vlada kantona Sarajevo ćemo na narednoj sjednici, koja je u četvrtak, vidjeti koliko to mi možemo kao vlada da subvencioniramo, dakle, ili sufinansiramo, dakle, ovu cijenu. Vlada kantona Sarajevo će na svojoj sjednici u četvrtak donijeti konačnu odluku koliko može da subvencionira, a ukupan je, dakle, povećanje, kao što rekao malo pre ministra, 37,11%. Nadamo se da će jedan dio od tih procenata kantona Sarajevo snijeti, dakle, svojim sredstvima. Ostatak će vjerojatno biti povećanje cijene. Mi imamo jedno neovisno tijelo koje treba da kaže koje je to povećanje toplotne energije koju daju toplane, i vjerojatno će ta cijena biti poznata vjerojatno u naredne sedmice.